Uprava za vjerske poslove Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini organizovala je 14. takmičenje u Hifsu i Tilavetu Kur'ana, koje je održano 8. i 9. septembra u Studentskom centru islamske zajednice u Sarajevu. Takmičenje je održano u kategorijama Hifs 5, 10 i 20 džuzova, Hifs cijelog Kur'ana sa komentarom i takmičenje u tilavetu, lijepom učenju Kur'ana. Cilj organizovanja takmičenja je promocija Hifsa u Bosni i Hercegovini, pogotovo među mlađom populacijom, istakao je Hafiz Dževad Šošić, predsjednik takmičarske komisije i zaslanik Reisu Lemena ovom događaju. Kakanjac Mohamed Vehab, učenik 3. razreda Gaziv Husrev Begove medrese, osvojio je prvo mjesto u tilavetu i samim tim izborio pravo nastupa na regionalnom takmičenju koji će se održati u Zagrebu. القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Mohamed Vehab, učenik je 3. razreda Gazi Husrev Begove medrese u Sarajevu. Prvi i drugi razred medrese završio je odličnim uspjehom sa prosjekom 5.0. Mohamed je od najranijeg životnog doba iskazivao veliku ljubav prema Kur'anu. U džematu Obre pohađao je mektebsku nastavu, a kod muallima Ermin Efendije Zahirovića naučio je i prve harfove. Nedavno je nastupio na takmičenju u tilavetu lijepom učenju Kur'ana, na kojem je osvojio prvo mjesto. Pa zaista prije svega ono po čemu je značajno ovo takmičenje za mene jeste jedno ogromno iskustvo koje sam stekao i koje će mi ako Bog da u narednom periodu poslužiti na ostalim takmičenjima kako državnim tako i svjetskim ako Bog da. Moglo se reći da je bilo konkurencije iz razloga što je bilo takmičara isto tako iz drugih medresa u Bosni i Hercegovini, ali i svršenika medresa te studenata sa Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu. Prije ovog takmičenja koje je u okviru organizacije Rijaseta islamske zajednice, ja sam učestvovao i kao učenik Mekteba, baš ove džamije, učestvovao sam na takmičenjima iz Kirajeta, gdje sam osvajao također prva mjesta na nivou Međlisa, to jest na nivou kaknja, ali isto tako i kao predstavnik Međlisa na nivou muftijstva sarajevskog.
Ono što je karakteristično za njega, što sam ja primijetio dok je bio u Mektebu, jeste da je od malena pokazivao sklonost ka učenju Kur'ana. Allah mu je podario i taj dar lijepoga glasa koji je na neki način po meni zaokružio jednu cjelinu uz lijep ahlak, lijepo ponašanje. Kada dođe i prouči, mi smo zaista ovdje svi sretni i sa zadovoljstvom slušamo. Muhammed je u prvom razredu medrese počeo učiti hifz, odnosno cijeli Kur'an na pamet. Moj muhafiz je ujedno i moj profesor kirajeta u medresi, Hafiz Mensud Efendija Đulović. Hifz, hvala Allahu, ide onako kako sam ja planirao, mada uvijek može bolje. Međutim, ja sam zadovoljan i ako Bog da, nadam se da ću u što kraćem periodu da ga završim i kompletiram. Pa medresa je bila moj prvi i konačni izbor kada je riječ o mom srednjoškolskom obrazovanju. Još dok sam bio u ranoj fazi mekteba i osnovne škole, imao sam tu neku viziju i vidio sam sebe kao učenika medrese, naravno baš kao učenika Gazi Husre Begove medrese, jer sam zaista znao, a to sam čuo od svog imama koji je svršenik ove iste škole u koju ja pohađam, da je Gazi Husre Begova medresa zapravo jedna prestižna kako vjerska, tako i društvena škola na području Balkana. Pa poručio bih mladim ljudima da zapravo u onome ono što im ide u životu, ono u čemu misle da su dobri, da se u tim stvarima usavršavaju i da u tim stvarima budu zapravo najbolji. Ako nekome ide kirajat kao što ide i meni, neka svu svoju pažnju i svoje vrijeme, sve svoje resurse iskoriste kako bi ostvarili nešto u toj branši. Također, poručio bih im da velikih uspjeha ili bilo kakvih uspjeha nema bez nekog odricanja i posvećivanja vremena tome čemu se iz kojeg se želi postići zapravo nekakav uspjeh.